U kvizu Šta znaš o Crvenom krstu? Finale ovog kviza održano je danas u Kraljevačkoj biblioteci Stefan Prvovenčan. Na finalnom takmičenju u okviru kviza Šta znaš o Crvenom krstu održanom u Kraljevačkoj biblioteci nastupile su ekipe 6 kraljevačkih osnovnih škola. Đaci su pokazali zavidno znanje, a prvo mesto osvojili su učenici osnovne škole Živan Maričić iz Žiče. Drugoplasirana ekipa osnovne škole Vuk Karadžić. Treće mesto osvojila je ekipa osnovne škole Sveti Sava. Osnovni cilj ove edukacije jeste učenje o pokretu Crvenog krsta, principima, negovanje humanih vrednosti kod mladih i program se realizuje zahvaljujući izuzetno dobroj saradnji sa nastavnicima i prosvetnim radnicima u osnovnim školama i ovom prilikom želim da istaknem pre svega njihovo veliko angažovanje uvek, ne samo kada su ove aktivnosti u pitanju, već kada ide u okviru ostalih programa koje Crveni krst realizuje. U organizaciji kviza aktivno su učestvovali i članovi kluba 25, mladi aktivisti i volonteri Crvenog krsta Kraljevo. Zanimljivo je zato što sam ja upoznat sa temom koju oni treba da razgovaraju, a i njima je vrlo zanimljivo da učestvuju u ovakvom, u petom razredu kada se susreću sa nekim ovakvim, bude im zanimljivo i malo im privuče pažnje aktivnost Crvenog krsta i kasnije najvjerojatnije neko od njih će biti volonter i naći se na mjestu kome se ja danas nalazim. Ja sam Alekser, dolazim iz osnovne škole Sveti Sava Kraljevo, peti sam razred i ovdje sam se prijavio da bih proširio svoje znanje, a i u ovom kvizu nije važno pobediti, već učestvovati. Pa ja sam se lično prijavila i sve proširila znanje, veoma mi se sviđa ova igra. Tako, dobri su članovi i super. Ono što jeste osnovni cilj ovog programa jeste upravo to da oni budu dalje, da motivišu svoje vršnjake u školama i da edukuju sljedeću generaciju petaka sljedeće godine i uopšte da postanu aktivni volonteri Crvenog krsta. Najboljim ekipama uručeni su pobednički pehari. Članovi prvoplasirane ekipe će biti nagrađeni i posetom glavnom gradu i organizaciji Crvenog krsta Srbije. U Narodnom muzeju u Kraljevu objavljena je promocija.